Mladi evropski ambasadori i delegirani od Evropske komisije u okviru regionalnog komunikacijskog programa za Zapadni Balkan nedavno su boravili u Briselu povodom Dana Evrope. Tim povodom naš i vaš večerašnji gost je Dragana Vučković, mladi evropski ambasador iz Bosne i Hercegovine. Dragana, dobroveče i dobrodošla u emisiju Puls grada. Dobroveče vama i vašim gledacima. Ja sam krenula na ti, jel problem? Ja kažem vama u smislu svima koji nas gledaju. Meni se poštovanje podrazumijeva, a ti mi je uvijek dobrodošla jer mi nekako daje osjećaj slobode, samopouzdanja, povjerenja. To je to. Dragana, nedavno si bila u Briselu, evo povodom Dana Evrope, da mi kažeš nekako svoje impresije i šta je zapravo bilo Briselu? Sjajna je atmosfera bila, zaista nosim samo najljepše uspomene. Mi smo kao mladi evropski ambasadori išli povodom obilježavanja Dana Evrope. Dakle, svake godine u Briselu uoči 9. maja se otvaraju sve institucije za posjete građanima, prije svega. A osim toga, tamo se i u Briselu dešavaju i centralne manifestacije i svi događaj obilježavanja ovog, eto ja bih rekla, najvećeg praznika Evropske unije. Ukupno 12 mladih evropskih ambasadora sa prostora Zapadnog Balkana je boravilo u Briselu tih nekoliko dana i prisustvovali smo 6. maja ne samo tom, dakle, i ceremonijalnom dijelu obilježavanja, nego smo i mi imali priliku da na svom štandu predstavimo rad naše mreže ljudima bukvalno iz svih dijelova svijeta. Jedna lijepa manifestacija i događaj koji ja zaista pamtim kao možda i nešto najljepše i najpozitivnije što mi se dešava na ovom karijernom planu do danas. Šta je to predstavljeno u Briselu? I nekako na šta je bazirano predstavljanje? Akcenat. Pa mi smo, dakle, kao i svaki drugi program Evropske komisije, imali jedan svoj, uslovno rečeno, štand na kojem smo imali priliku da onima koji su bili prisutni tamo predstavimo ono što mi radimo. Mi smo se osvrnuli na neke od naših prethodnih aktivnosti koje smo realizovali i uopšte smo objasnili onima koji su bili tamo prisutni šta je naša mreža, čime se bavimo, šta smo do sada postigli, koji su naši planovi za dalje. Ono što bih ja negdje sumirala kada ovako se vraćam na te ne tako davne dane, dakle bukvalno prije možda 15-20 dana, 10 koliko smo bili tamo, predstavili smo, dakle, ono što smo radili za ove 3 godine, koliko program postoji, osvrnuli smo se na ne samo online akcije nego i uživo, zatim ulične kampanje koje smo realizovali, projekte koje smo uradili ne samo na lokalu nego i na prostoru Zapadnog Balkana, tako da negdje u kontekstu ove emisije i naših prostora, budući da ja dolazim iz Bosne i Hercegovine i iz Istočnog Sarajeva, ja bih iskoristila ovu priliku i slobodu da kažem da smo, recimo, prošli mjesec baš ovdje u Istočnom Sarajevu realizovali jednu radionicu medijske pismenosti za mlade uz podršku Centra za kulturu i informisanje Istočna Eliđa. Zatim, recimo, mjesec prije toga, što je obilježilo mart, bila je ulična akcija povodom 8. marta, zatim možda još mjesec prije toga, februar, je obilježio jedan omladinski događaj, TEDx Youth Talk, tokom kojeg su govorili mladi ne samo sa prostora Zapadnog Balkana, nego iz Francuske, Češke, tako da jedan, dakle, međunarodni događaj koji je Sarajevo predstavio kao centar mladosti, ja bih rekla. Tako da, eto, sada ne idem negdje dalje, bilo je mnogo aktivnosti o kojima smo govorili, ali možda da stavimo fokus na ove. Znaš što si kao mladi ambasador nekako najponosnija kada je u pitanju ovo dosadašnji tvoj rad i karijera? Ja sam najponosnija što sam pronašla svoj put u programu koji zaista ima pozitivnu vrijednost, koji se ne bavi politički osjetljivim temama, koji se ne bavi destruktivnim temama, koji se ne bavi uopšte nečim što može da uvrijedi nečije vrijednosti. Zaista trudimo se da ostanemo dosljedni demokratskom principu, principu ljudskih vrijednosti, ljudskih prava koje Evropska unija institucionalno njeguje. I zaista ja mogu da kažem da sam kroz ovaj program imala priliku da napravim lijepe korake na planu regionalne saradnje. Tako da ja sad imam, pa mogu da kažem, prijatelje iz svih dijelova Balkana koji dijele moje vrijednosti sa kojima ja mogu da radim lijepe stvari. Recimo, prošle godine to mi je nekako najveća, najljepša uspomena na ovo i u kontekstu ovoga što govorim. Mi smo organizovali takozvani YEA karavan kao Young European
Ambassadors Caravan kroz sve dijelove Balkana. Okupili smo 60-ak mladih koji su zajedno sa nama, sa nas nekoliko, putovali kroz sve dijelove Balkana. I sad vi zamislite kakav je to primjer lijepe regionalne saradnje u ovom trenutku kad se dešavaju raznorazne i političke manipulacije u kontekstu konflikta koji, ja bih rekla, i nije takav kakav ga politika predstavlja. Tako da zaista jedna lijepa mladalačka priča koja polako, ali sigurno pravi pozitivne pomake u nekom lijepom kontekstu. Dragana, u budućnosti aktivnosti, ja sam sigurna da ih ima mnogo planiranih, ali evo šta je ono što nam prvo slijedi? Pa, naravno, Maja je još uvijek u znaku Dana Evrope, tako da ja bih preporučila onima koji nas gledaju da posjete stranicu delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, da se informišu o sadržajima koje delegacija nudi. Zaista, ja mogu da kažem, ima tu dosta lijepog. Evo, od Dana evropskog filma pa dalje, evo, da ne otkrivam previše, možda najbolje da svako u skladu sa svojim afinitetima i ukusima pogleda, sigurno ima lijepih sadržaja do kraja Maja. A već nakon toga nas očekuju neke naše redovne aktivnosti. Ono što ja mogu da naglasim je da imamo u planu različite omladinske kampove. Recimo, prošle godine smo imali jedan lijep omladinski kamp u Maglaju. Indicije su da će biti i ove godine. Zatim, jedna ideja je da se radi i na drugim projektima koji će promovisati tu regionalnu saradnju i predstaviti i nas kao promotere pozitivnih vrijednosti, ja se nadam i pokretače pozitivnih promjena. Evo, koliko imaš prostora kada odeš, ajde kažem, vani mimo granica naše države da predstaviš Istočno Sarajevo kao grad? Mnogo potencijala ovdje turističkih ima. Pa svakako. Znate kako, mislim, znate u smislu oni koji nas gledaju. Ja dolazim sa svojim imenom i prezimenom kao Dragana Vučković, sa svim onim što je moj identitet, a moj identitet je i grad iz kojeg ja dolazim. Tako da, pri samom tom prvom predstavljanju ja imam priliku da spomenem i naravno da se ja uvijek osvrnem na to da je to jedan lijep grad koji se nalazi i na entitetskoj liniji, pa s tim u vezi može da ima jedan lijep potencijal i u tom regionalnom kontekstu i lijepe i saradnje i podrške komšijske. A osim toga, tu su i, lijepo se to primijetila, lijepi i primjeri turističkih potencijala i mladosti. Ja sam dugogodišnji aktivista u zajednici i ja bih rekla da je Istočno Sarajevo grad koji je iznjedrio zaista lijepe omladinske potencijale koji su sad našli neko svoje mjesto u različitim sferama karijere. Tako da svakako da imam prostora, možda ne toliko mnogo koliko je fokus na regionalnoj saradnji, ali ja se trudim da svaki put kad odem negdje da predstavljam sve ono što ja jesam i sve ono što je mene učinilo onim što to danas jesam, a podrška onih koje sam upoznala u Istočnom Sarajevu i grad iz kojeg dolazim su svakako jedna od tih komponenti. Radionica o medijskoj pismenosti koja je održana u Istočnoj Liđi, od kolike je važnosti generalno, evo, i za omladinu, a i za one starije? Pa, medijska pismenost izuzetno je bila posjećena, ova koju smo realizovali u Istočnom Sarajevu, tačnije u Istočnoj Liđi. Evo, ja mogu ovako da kažem, kao osoba koja je informisana o radionicama koje smo realizovali u drugim gradovima Balkana, do sada je to bila najposjećenija. Imali smo skoro 30 učenika iz svih, odnosno iz različitih osnovnih i srednjih škola sa prostora Istočne Liđe i ja moram da iskoristim stvarno priliku sad dok sam ovdje da se još jednom ovako javno i zahvalim Centru za kulturu i informisanje Istočna Liđa. To je jedna institucija sa kojom ja od samog početka i osnivanja centra, ali i nekih mojih karijernih tokova njegujem jednu lijepu saradnju. Tako da sam ponovo u saradnji sa centrom došla u komunikaciju sa školama koji su se zaista lijepo odazvali. Imali smo veliki broj učenika i učenica koji su prisustvovali. Što se tiče važnosti teme, ja vjerujem da ti kao novinarka možeš da imaš razumijevanja za to, ali evo, za one koji nisu iz te branše, zaista mislim da je lijep povod da i sada kažem da ja se često na takvim radionicama osvrnem i kažem da je medijska pismenost zapravo ključna vještina za život u 21. vijeku. Jer mnogo je medijskih zloupotreba, mnogo je
medija koji nisu zvanični, a oni koji nisu dovoljno medijski pismeni ne mogu to da prepoznaju. Recimo, ja u svojoj porodici imam starije generacije sa kojima ja diskutujem o tome koliko treba vjerovati onome što se čuje, pa i u informativnom programu neke zvanične medijske kuće. Tako da, sada ne govorimo o nekim portalima koje neko ko nema osjećaja, zato ne može da dokući. Tako da kad smo već počeli taj program medijske pismenosti, počeli smo ga sa idejom da se mladima na prostoru Balkana od 13 do 16 godina već u tom uzrastu pokušaju da osvijeste te osnovne vrijednosti razumijevanja medijskog kontenta u smislu da se mladi nauče da razumiju medijske manipulacije. Jer opet kažem, medijska pismenost je zaista ključna vještina za život u ovom vremenu u kojem mi živimo. Evo, u saradnji sa Centrom za kulturu i informisanje Istočna Iliđa, ja pretpostavljam da će i u narednom periodu biti organizovane neke slične radionice. Ja vjerujem da hoće, zaista, jer opet kažem, imamo jednu lijepu saradnju koju njegujemo već, pa ima i više godina. Tako da, obično ono što ja radim na prostoru Istočnog Sarajeva, ja radim u saradnji sa Centrom za kulturu i informisanje, to je već neka ustaljena praksa. Tako da, ja sam sigurna da sve ono što ja budem radila sa svojim projektima u kontekstu svoje karijere na našem lokalu će ići kroz to partnerstvo. A iz druge strane, ja sam primijetila da Centar za kulturu i informisanje Istočna Iliđa i sa svoje strane ima zaista bogate sadržaje. Neke sam možda čak i naslutila koje će se dešavati u nekom budućem kontekstu, ali evo da ne budem ja ona koja govori prije zvaničnih i onih koji su pozvani da govore o tome, možda da sačekamo da se javnost informiše o tome kad dođe vrijeme od onih koji zaista predstavljaju centar, a ja sa ovog aspekta mogu samo da kažem da vjerujem da će tu biti zaista lijepih aktivnosti. Kada su u pitanju ostale opštine, ima li tu neke saradnje? Na prostoru Istočnog Sarajeva. Pa znate kako, odnosno znaš kako, ja imam do sada lijepu saradnju sa Centrom za kulturu i informisanje Istočna Iliđa kao institucijom, ali svakako da ja njegujem, mislim da imam jedan pozitivan stav i prema drugim opštinama. Ja izigrajem, jednostavno je slučajnost da sam se ja našla, da je moj stan, da je mjesto gdje ja živim, Istočna Iliđa i nekako prirodno, komšijski se Svoj na svome. Ali ja obično kažem kad sam negdje u inostranstvu i ovdje na našim prostorima, kad sam na nekom seminaru, ja sam iz Istočnog Sarajeva, sad šta sve već nosi Istočnog Sarajeva. I možda je ovo i lijepa prilika da evo oni koji nas gledaju, mladi evropski ambasadori kao institucija su zaista otvoreni za bilo kakvu vrstu saradnje i ja imam dakle lijepu saradnju sa određenim institucijama, ali sav omladinski sektor ili bilo koji drugi koji smatra da mladi evropski ambasadori na neki način mogu da pomognu njihov rad, evo imaju jednog u Istočnom Sarajevu, tako da ja sam vrlo otvorena za komunikaciju, sve moje društvene mreže su javne, imam tamo čak i svoj broj telefona ponuđen, tako da budite slobodni da me kontaktirate. Da li je danas biti teško mladi ambasador? Velika je odgovornost, ali ja obično kažem, ja radim ono što volim i to me spašava. Ljudi ponekada očekuju mnogo, zato što su navikli da im daje mnogo. To je sad s druge strane i moja odgovornost. Zvuči biti mladi evropski ambasador Zapadnog Balkana i osim toga i odgovornost je zbog toga što sam ja zaista kad sam birana dobila podršku 560 ljudi koji su glasali za mene. To je još uvijek najveći broj glasova koji je neka osoba iz Bosne i Hercegovine dobila i ja zaista osjećam veliku odgovornost da opravdam to povjerenje koje sam dobila. Nije toliko teško u smislu rada na terenu, sve je organizovano, institucionalizovano, zaista jedna lijepa infrastrukturalna podrška od strane Evropske komisije i programa, ali ja lično osjećam odgovornost i trudim se da oni koji su mene izabrali, koji su glasali za mene prije par godina, ne vide na mojim društvenim mrežama samo destinacije na koje ja putujem, nego da vide i konkretne rezultate i trudim se da to što češće mogu implementiram sve dakle što radim, prije svega u gradu iz kojeg ja dolazim, pa onda i dalje. Evo, kada već pominješ destinacije na kojima si do sada bila, koja je na tebe ostavila nekako najveća impresija?
Pa ja sam čovjek koji je patriota i ja volim svoje. Tako da mogla bih ja sad reći, recimo Bristol je bio baš zvučan, ovo, to je najsvježije. Bila sam i u Poljskoj i putovalo se, stvarno jeste. Ali ono što je meni nekako najtoplije srcu je upravo taj karavan koji smo radili kroz Balkan. Jer zaista u tom trenutku političkih propagandi povodom etničkih konflikata. Meni je zaista bilo puno srce da ja vidim mlade iz svih dijelova Balkana koji su zaista zajedno uživaju tih 6-7 dana i jedna tako lijepa saradnja, sinergija, prosto energija mladosti. Ja sam se poslije toga vratila, pa rekla bih 5 godina mlađa. Tako da eto, to nek bude neko moje najljepše iskustvo, jer zaista imam jedan lijep osjećaj patriotizma prema mjesto odakle ja dolazim. I sva moja karijera u ovom kontekstu ne zasniva se na putovanjima. Ja ne želim da ja budem sad izabrana negdje tamo, pa sad ja imam neko svoje mjesto u nekoj metropoli negdje u svijetu. Ja zaista želim da doprinesem u kontekstu svoje karijere, da jednog dana zaista doprinesem nešto prije svega Balkanu, zatim državi iz koje ja dolazim i svom gradu i jednostavno onim ljudima koji su zaslužni za sve ono što sam ja danas, a to su ljudi koji su me pomogli i karijerno i privatno. Dakle, zaista jedan osjećaj patriotizma i neću spominjati ni jednu svjetsku metropolu, niti evropsku, Balkan. Ja karavan koji smo radili prošle godine. Dragana, vizija i neki ciljevi za budućnost. Evo, kada je u pitanju i tvoja karijera, lično, a generalno i za društvo i za dobrobit svih nas. Pa što se tiče moje karijere, ja želim da budem neko ko je ostvaren na tom međunarodnom planu. To je sigurno ili diplomatija u pravom smislu tih riječi ili generalno neka karijera pri nekom međunarodnom sektoru. Ja bih prije rekla diplomatija jer mene ispunjava taj rad na terenu. Ja nisam čovjek koji je za kancelarijskog posla, pa sad ja tamo nešto sjedim, pa izdajem neke dokumente, pa nešto sad izvještaje. Ne, ja sam čovjek na terenu koji hoće da, ja imam potrebu da komuniciram sa ljudima, da ja jednostavno imam priliku da osjetim kako obični čovjek razmišlja, kako razmišlja neko koji je na nekoj poziciji. Jednostavno, rekla bih diplomatija, zaista, ali diplomatija u pravom smislu tih riječi, dakle, rad na terenu sa različitim profilima ljudi. A što se tiče ovog drugog dijela pitanja, dakle, vizije za Istočno Sarajevo, za Balkan, za svijet, ja mislim da u ovom trendu globalizacije i digitalizacije fokus treba da bude na prikupljanju znanja iz različitih resursa. Jer recimo, ja sam djevojka koja je odrasla u jednom malom gradu u Doboju, zatim sam iz Doboja prešla u Banja Luku, pa iz Banja Luke u Istočno Sarajevo i evo sad sam posuda negdje po svijetu. Ali sve sam to napravila zato što sam imala dodira sa ljudima koji su me upućivali na nešto. Pa sad neko ti kaže imaš tamo neki master program, imaš neku obuku i slično. Tako da ja mislim da svaki pojedinac može da napravi velike promjene i promjene potiču od pojedinca, ali ako je dovoljno informisan i edukovan. Recimo, ja sam trenutno pri trećem master studiju po redu. Tako da ja bih nekako fokus stavila na obrazovanju i na prikupljanju znanja iz različitih dijelova svijeta, iz različitih resursa. Dakle, mladi koji nas gledaju i oni malo iskusniji, ja bih im preporučila da koriste ove informacione tehnologije pametno. Pa da se informišu možda o nekim kursevima, pa da vide šta to neko tamo radi, da istraže, pa da ga pitaju za savjet. Jer recimo, ja nikad nisam bila osoba koja vidi sad neko na nekoj poziciji, neko je nešto uspio, pa sad ono neka zavist, ljubomora. Ma ko, pa ja to odmah kontaktiram da pitam kako si ti sad to uspio, šta da ja radim. Tako da, ja bih negdje poručila, mislim da je budućnost i svijeta i bilo kojeg dijela svijeta, dakle, u kvalitetnom obrazovanju i u želji da se dodatno edukujemo i usavršavamo. Jesam zaboravila nešto da pitam, a imaš još da dodaš? Ma, ja mislim da je ovo sve bilo sjajno, mada ja uvijek mogu pričati, meni tako, imam taj neki govornički dar. Onda se vidimo svakako, Dragana, i nekom drugom prilikom. Ja te želim mnogo sreće u daljem radu i da te nekako svoje vizije i ciljeve ostvariš. Ajde, neću reći u skorijem periodu, jer
život je pred tobom, mlada si, i da ostaneš uvijek tako pozitivna duha. Ja, hvala ti za ovo posljednje naročito, a svakako da će biti prilike da ponovo razgovaram. Naravno, hvala ti puno. Poštovani gledalci, naš i vaš večerašnji gost bila je Dragana Vučković, mladi evropski ambasador iz Bosne i Hercegovine.